posjetioci Srđa Čakona, dobro večer i dobrodošli na utakmicu 21. kola A1 Lige Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine, u kojoj se sastaju ekipe naših večerašnjih gostiju, Košarkaškog kluba Tutina iz Jablanice i domaćina Košarkaškog kluba Promo Donji Vakon. Molimo vas da prilikom predstavljanja aplauzom pozdravite sve aktere večerašnje utakmice. Za ekipu Košarkaškog kluba Turbina večeras nastupaju broj 10, kapiten ekipe Mešić Afan, broj 4, Ljubić Enis, broj 5, Galešić Naidi, broj 6, Dževa Albin, broj 7, Ščuk Elegi, broj 9, Jusufović Jasmin, broj 10, broj 11, Jević Stanin, broj 12, Budim Benjanin, broj 13, Kjević Pake, broj 14, Čališ Ante, broj 15, Ščuk Ademir. Trener ekipe Senad Bulić, službeni predstavnik Janez Bađić, fizioterapeut Sead Džampera. Dame i gospodo, večeras za ekipu Košarkaškog kluba Promo Donji Vakon, popularne momke sa Vrbasa, pred najboljom košarkaškom publikom u Bosni i Hercegovini nastupaju. Thank you.
Thank you.
Šu, dva pojena, 48. Thank you.
Želimo 3 poena, 25-31. Thank you.
Meni je Mustafica, 2 poena, 31, 33. Thank you.
Mračka broj 1, Smajlović, prva Miša Miša, dodatno smo na bacanje, prvina Jamac. Thank you.
Čekamo početak drugog poluvremena, treba nam podrška, treba nam muk sa tribina, idemo u klopu, idemo dolje, vratno! Yeah.
Treća Miša Božić. Iz Novi Petrovoj, Kuto 9, Kada Peković.
Ćević, 3 poena, 42-59. Ližna greška broj 14, Čališ. Treća ližna greška. Slobodno bacanje, Petar Begović. Thank you.
Galešić, 3 poena, 53-62.
Idem na ekipi Tromove, broj 4, Adil Džihan. Time out from the Lone Lakers.
Thank you.
Duša Košta broj 10, Pešić. Prva Duša Košta. Duša Krško broj 12, Ustavnica, četvrta Duša Krško, njegovo bacanje, turbine Jovanova.
greška broj 6, Čirko. Treća lična greška, slobodno bacanje, Robodon i Vatko. Thank you.